Ukrajinski mediji rano jutro saopštili su da su Harkov na severu i Nikolajev na jugu bili meta ruskih balističkih raketa, sa čime se operacija masovnog raketiranja, koja je počela pre 7 dana, nastavlja i dalje. Na društvenim mrežama objavljeni su snimci gustog dima koji se izdiže iznad dva pomenuta grada, Harkova, drugog najvećeg grada u Ukrajini, i industrijskog centra i Nikolajeva, grada na obali Crnog mora gde se nalazi najveće ukrajinsko brodogradilište. Kako su saopštili ukrajinski mediji, rano jutros u 4 sata po lokalnom vremenu sa ruske teritorije nedaleko od grada Belgoroda lansirane su taktičke balističke rakete Iskander. Dve su pale na industrijska postrojenja u Harkovu. Detalji o tome šta je pogođeno žrtvama i materijalnoj šteti nisu saopšteni. U Nikolajevu ukrajinski mediji tvrde da je ispaljeno 8 balističkih raketa na vojne objekte i položaje ukrajinske vojske. S druge strane, ruski mediji navode da se ti objekti nalaze u blizini stambenih objekata. Ukrajinski mediji navode da su rakete doletele iz pravca Hersona, koji je pod kontrolom ruske vojske.